U velikoj sali Skupštine opštine Apatin potpisani su ugovori o dodeli stipendija za najbolje sportiste. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi, mladi perspektivni sportisti koji su ispunili uslove konkursa u narednih godinu dana dobijaće po 10.000 dinara mesečno. Kako saznajemo od Radomira Radujka, sekretara Sportskog saveza opštine Apatin, ove godine stipendiju je dobilo ukupno 9 sportista. To je 3 puta više odnosu na prethodnu godinu. Nije mislim nikada bilo ovoliki broj. Slično je to svake godine bilo, s tim da smo je pomerili granicu. Prošle godine je bilo od 15 godina, godine od 12 godina do 18, svi koji ispunjavaju uslove. Tako da smo jednostavno dobili 9 stipendista, među ostalog po godinama morali su da ispune uslove da budu na teritoriju opštine Apatin, da se takmiče za taj klub, da imaju pozive za reprezentaciju, naravno za zdravstvena sposobnost, potvrda da je redovan učenik i mnogi drugi uslovi koji su naravno morali da ispune. Izjavio Radujko i dodao da su stipendije dobili sportisti iz rukometnog kluba PIK Prigrevica, KAJ kluba Panonija, košarkaških klubova Dunav 2014. i Apatin, te ženskog kuglaškog kluba Apatin. Osim ovogodišnjih stipendista, Sportski savez nagradio je i košarkašicu Lanu Marić, koja nije ispunila uslove konkursa samo iz razloga što trenira sa muškim košarkaškim klubom Apatin, ali je pokazala vrhunske sportske rezultate u prethodnom periodu. Ona je pozivana i pozvana je opet na skup reprezentacije, što mi jako pratimo i vrednujemo i mi na ovaj način se mi zahvaljujemo i podržavamo maksimalno vid nekog vouchera. To je odobreno i strane opštinskog veća. Mi iz Sportskog saveza smo to, da kažem, prepoznali, nagradili i mislim da će to sigurno dosta pomoći. Među mladim stipendistima našao se i Mihajl Olujić, koji igra za košarkaški klub Apatin. Ove sezone se igrao seniorsku košarku, izuzetno mi znači ova neka podrška za neki dalji razvoj. Kako je najavljeno, lokalna samouprava za naredni period priprema niz drugih pogodnosti i novi program podrške za sportiste mlađe od 12, kao i one koji su stariji od 18 godina.